Zamjenica ukrajinskog ministra odbrane Hanna Maliar kaže da je Rusija okupila gotovo sve svoje snage za napad na naselja u blizini Sjevernodonjecka. Zvanični Kijev priznao je da ima poteškoća u borbama na istoku Ukrajine, nakon što su ruske snage zauzele teritoriju duž fronta. U tom delu zemlje i pojačale pritisak na dva ključna grada, navela je agencija Reuters. Guverner ukrajinske Luganske oblasti Serhij Gaidaj, koja je poprište najjačih ruskih napada posljednjih nedelja, saopštio da je situacija od ponedeljka uveče izuzetno teška duž cijele linije fronta. Ruska armija je skoncentrisala dovoljnu količinu rezervi da započne ofanzivu velikih razmera, rekao je Gajdaj na ukrajinskoj televiziji. On je naveo da ruske snage kontrolišu deo grada Sjevernodonjecka, osim hemijske fabrike Azot, gdje se stotine civila skrivaju nedeljama, a put koji povezuje Sjevernodonjeck i susedni Lisičansk sa gradom Bahmut je pod stalnim granatiranjem. Lisičansk je ceo dan pod snažnim ruskim granatiranjem. Za sada je nemoguće utvrditi broj žrtava, saopštio je ukrajinski guverner i naglasio da je to granatiranje možda najteže koje je grad do sada doživeo. Zamjenica ukrajinskog ministra odbrane Hanna Maliar kaže da je Rusija okupila gotovo sve svoje snage za napad na naselja u blizini Sjevernodonjecka. Na području Sjevernodonjecka vode se odlučujuće borbe sa ruskim snagama koje žele doći do granica regije Lugansk do kraja nedelje, rekla je Maliar. Rodio Mirošnik, ambasador samoproglašene Luganske narodne republike Rusije, rekao je da se njene snage kreću sa juga ka Lisičansku, uz vatrene okršaje koji su izbili u brojnim obližnim gradovima. Naredni sati trebalo bi da donesu značajne promjene u ravnoteži snaga u toj oblasti, saopštio on na Telegramu. U nedelju u svom noćnom videoobraćanju naciji, ukrajinski predsjednik Volodymyr Zelenski je naglasio da se ove nedelje može očekivati intenziviranje ruskih napada uoči odluke Europske unije o dodjeli statusa kandidata Ukrajini na samitu u četvrtak i petak. Rat je u posljednjih nedelja ušao u brutalnu fazu iscrpljivanja, pri čemu su ruske snage koncentrisale dejstva svoje artiljerije na džep Donbasa pod kontrolom Ukrajine, navodi Reuters.